naše pozorište je izdalo veliku turneju širom Indije. Igrali smo predstave u Kalkuti, Rađastanu i New Delhi. Pozorište lutaka Pinokio bilo je domaćin indijskoj lutkarskoj grupi Kat Kata, koja je nakon učešća na Međunarodnom festivalu pozorišta za decu u Subotici gostovala u Beogradu. Naša grupa se zove Kat Kata, zadužbina za lutkarsku umetnost. Mi smo iz New Delhija, iz Indije. Grupa je osnovana 1998. godine. Naše predstave se baziraju ne samo na lutkama, već koristimo i maske i dosta plesa. Na Međunarodnom festivalu pozorišta za decu u Subotici ovaj ansambl je dobio kolektivnu nagradu za lutkarsku animaciju, a Anu Rupa Roy nagradu za najbolju režiju i negovanje tradicije. Prvi put smo u Srbiji i prvi put učestvujemo na Subotičkom festivalu. Ovo je za nas bilo divno gostovanje i divna prilika da se upoznamo ne samo sa drugim pozorištima koje se bave lutkarskim predstavama, već sa pozorištima koje rade dečije predstave uopšteno, jer inače nemamo takvu priliku. Divna stvar je što je to festival koji deli nagrade, jer se na taj način odaje priznanje našem poslu i onome što radimo. Predstava o Rami, zasnovana je na indijskom epu Ramayana. U Indiji postoje dva čuvena epa koji su stari više od 2 ili 3 hiljade godina. To su Mahabharata i Ramayana. S obzirom da su se ovi epovi usmeno prenosili s kolena na koleno, postoji više verzija i ova naša predstava se bazira samo na određenim odlomcima iz epa Ramayana. Imajući u vidu da je u pitanju indijska tradicija i mitologija, ova predstava nije namenjena samo deci, već svim uzrastima, tako da cele porodice mogu zajedno da gledaju i uživaju. Predstava je osim u Indiji izvođena i na festivalima širom sveta. Ja sam autor i režiser ove predstave. Uz mene su i moje kolege, glumci, i ja takođe učestvujem kao jedan od izvođača. Moram da naglasim da je ovo jedna savremena prepričana verzija ovog epa koja koristi razne multimedijalne izraze da bi se dočarala cela priča. Sem lutaka postoji i animacija i neki drugi elementi kojima se pripoveda priča ove radnje. S obzirom da je ova predstava neverbalna, nije potrebno da publika zna jezik da bi mogla da je prati i da se uključi u predstavu. Samim tim što publika prati šta se dešava kroz lutke, pokret i slike koje se menjaju na sceni, mnogo im je lakše da se uključi i shvate o čemu se radi u predstavi. Gostovanje lutkarske zadužbine Kat Kata organizovano je u saradnji sa ambasadom Indije u Beogradu i Indijskim savetom za kulturnu saradnju iz New Delhija. Lutkarska scena i pozorište za decu su jako razvijeni u Indiji i na tu temu u Indiji postoje mnogobrojni festivali. U Srbiji postoji veliko interesovanje za ovaj vid umetnosti i kulturnu saradnju između Srbije i Indije. Prošle godine smo imali gostovanje jedne indijske lutkarske grupe koja je učestvovala na Subotičkom festivalu pozorište za decu i osvojila nagradu za najbolju animaciju. Ta grupa je dolazila iz države Rađastan i lutkarska predstava koju su oni radili bila je zasnovana na folklornim pričama iz Rađastana. Zahvaljujući gostovanjima umetnika iz Indije, domaća publika je poslednjih meseci imala priliku da se upozna sa klasičnom muzikom kao i tradicionalnim plesom ove zemlje. Želim da iskoristim priliku i da najavim da će 21. juna biti obeležen Međunarodni dan joge. To je isto jedna vrsta kulture koju Indija želi da proširi po celom svetu. Srbija će se takođe uključiti u proslavu ovog dana u svim gradovima i opštinama. Pozivam ovom prilikom sve zainteresovane da fotografišu svoje nastupe sa joge, da pošalju ambasadi slike koje ćemo stavljati na naš sajt i Facebook profil, jer želimo da pokažemo da i Srbija ima svoje mesto na mapi sveta kao učesnik u proslavi Dana joge. Mali posetioci pozorišta su nakon predstave na poklon dobili indijske dečije knjige zasnovane na folklornim pričama kako bi se bolje upoznali sa kulturom i tradicijom ove zemlje.